Napije. Komaradi. Okrožni načelnik Grudić je ukazal žandarjem, ne nas Slovince, na žene od tukaj. Zdaj vse vemo, zakaj nas je uprava tukajšnjega revirja poklicala sem v Tuzlo. Računali so, da jim bomo mi za štrajk breharje, da bomo mi lepo hodili na šiht, če bi njihovi knapje štrajkali. Mi nismo štrajk breharji in nikoli ne bomo! Tako je! Pobota! Gospoda ne računa s tem, da mi knapje držimo skupaj, da nas tepe ista palca. Kakor vidite, mi nismo sami. Naši bosanski komaradi so nas vzeli pod streho. Zdaj, ko nas ti prekleti vampeži preganjajo in meče na cesto, naj živijo naši bosanski komaradi! Naj živijo! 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 Veliko nas je in nič nam ne bodo mogli, samo če bomo solidarni. Do našega dela imamo pravico in kruha nam ne smejo vzeti. Še enkrat, naj živijo naši bosanski komaradi! Dan rudara se obilježava u znak sjećanja na stradale rudare u mjestu Husno kod Tuzle prilikom štrajka i borbe za svoja prava. Husinska buna je oružani otpor rudara rudnika Kreke protiv nasilja organa državne vlasti u toku generalnog štrajka rudara Bosne i Hercegovine. Od 21. do 28. decembra 1920. godine, nazvan po rudarskom selu Husno kod Tuzle. Rudarske porodice u Brezi, Tuzli i Zenci iseljeni su iz državnih stanova, a rudari mobilisani. Više od 300 iseljenih rudara iz Kreke, pretežno Slovenaca, povuklo se sa štrajkačkim odborom u Husno i druga sela kraj Tuzli. Njihov otpor vojsci, žandameriji i narodnoj gardi, koje su pokušali da strance protjeraju, a domaće rudare primoraju na posao, u krvi je ugušen 28. decembra 1920. godine. Poginulo je 7, a ranjeno više desetina rudara i seljaka. Uhapšeno je oko 400 lica koji se solidarisala sa štrajkačima. Surovi obračun policije i žandarmerije s rudarima u Bosni i Hercegovini izazvao je opšti revolt i protestne akcije radnika širom zemlje. 13 mjeseci kasnije Husinska buna je dobila epilog u velikom sudskom procesu vođenom u Tuzli u januaru i februaru 1922. godine. Optužnica je teretila 350 rudara, a suđeno je 20 učesnika. Jure Keroševću optužen za ubistvo žandara, osuđen je na smrt vješanjem, a 10 rudara na vremenske kazne od 1 do 15 mjeseci. Protiv tog suđenja i za spašavanje Keroševića vođena je u zemlji i inostranstvu akcija solidarnosti, pa su vlasti bile prisiljene da mu zamijene kaznu smrti za 20 godina robije. Više od 100 godina. U životu čovjeka 100 godina je impresivan period. U postojanju kolektiva 100 godina predstavlja historiju iskanu od brojnih događaja, početaka, legendi, izgradnje i tehnološkog razvoja, tragedija i zvjezdanih trenutaka. Od kasno antičkih vremena je rudarstvo uz poljoprivredu i zanatstvo bilo osnovna djelatnost u Brezi. Ozbiljnija istraživanja počela su 30. godina 19. vijeka da bi sistematska eksploatacija uglja uz korištenje najviših tehničko-tehnoloških rješenja počela početkom 20. vijeka. Ulazak Austro-Ugarske monarhije 1878. godine u BiH bit će sudbinski događaj koji će iz temelja promijeniti život Breze i okolnih mjesta. Na zahtjev austrijske državne vlasti počelo su 1906. u Brezi prvi istražni radovi, nakon kojih će 1907. godine krenuti zvančna eksploatacija uglja. Od te prve 1907. pa do ratne 1918. godine, kada Austro-Ugarska napušta Bosnu, intenzivirana je proizvodnja. Poslije Prvog svjetskog rata 1918. godine Bosna i Hercegovina je ušla u sastav Kraljevine Jugoslavije. U doba Kraljevine i Breze je kao i Bosna i Hercegovina naglo zaostajala u razvoju. Prilike u brezanskom rudniku karakterisale su niske zarade, stalno maltretiranje, šikaniranje, progoni rudara iz Breze. Njemačka i ustaške vlasti nezavisne države Hrvatske u Brezi nastoje suzbiti otpore radnika kako bi konsolidovale proizvodnju, ali uzalud rudarstvu, sabotažama i odlascima u narodno-oslobodilačku borbu osujetili namjere ustaškog režima. Stalnim organizovanim otporom rudara i mještana Breza je dočekala oslobođenje 6. aprila 1945. godine.
Oslobođenje 1945. godine rudnik će dočekati ratnom oštećenih i zapuštenih proizvodnih jamskih revira. Pristupa se sanaciji i obimnom i planskom geološkom istraživanju eksploatacionih područja. Rudnik sada radi kao državni rudnik Narodne Republike Bosne i Hercegovine. Da bi se povećala proizvodnja uglja, uvodi se 1946. godine novi način rada zasnovan na takmičarskom elanu. U takmičarskom načinu rada ističe se jedan broj udarnika i njihovih brigada kao što su Alija Sirotanović, Nikola Škobić, Stjepo Vidović, Frano Špoljarić, Vejsel Jusić i Ibro Kulić. U jami Vojvode Putnika, heroj rada Alija Sirotanović sa svojih 8 drugova u jednoj smjeni 24.7.1949. godine iskopati 152 tone uglja, tako oborivši rekord Rusa Alekseja Stahanova. U period od 1977. do 1991. godine rudnik Breza se nalazi u sastavu SOR-a Rudnici uglja Bosne i Hercegovine. Na dan 14. marta 1970. godine u 7 sati i 55 minuta u jami Sretno dogodila se eksplozija metana. Tog kopnog jutra 50 rudara je izgubilo živote. Tog jutra Brezom je vladala grobna tišina i tuga. Poslije ove katastrofe, rudnik i dalje prolazi težak put suočen sa istim problemima. Opet rudarska nesreća, 5. augusta 1976. godine u 1:15 sati došlo je do eksplozije metana, ovog puta u oknu kamence. U ovoj tragediji život je izgubila 17 rudara. Rane od prethodne katastrofe nisu ni zarasle, a druga katastrofa otvorila je nove. Breza je tog jutra bila u tišini i slutnji. Od tih tragedija do danas, srećom nije ih bilo više. Nažalost, bilo je ih pojedinačnih nesreća i pogibija u rudniku Breza. U periodu od 1963. do kraja 1976. godine, rudnik Breza se nalazio u sastavu srednjobosanskih rudnika sa rudnicima Kakan, Zenca i Bila. Sjedište poduzeća nalazilo se u Zenci. U prvim godinama rada rudnik Breza bilježi stalni rast proizvodnje uglja da bi 1965. godine bila najveća u historiji rudnika, 898.000 tona. Prije 1907. godine područje današnje Breze bila je nenaseljena livada. Danas je urbana izgrađena cjelina, grad Breza. Rudnik je gradio Brezu i ekonomski dominirao okolinom. Trebalo je biti mnogo prostora da se nabre svi objekti koje je izgradio. Navešćemo neke. Preko 100 stambenih zgrada, zgradu gimnazije, osnovne škole, olimpijski bazen, bolnicu, radnički dom, kino salu, hotel, kasinu, zgradu općine, samačku zgradu, bečarsku koje više nema, komunalno, magacin, privredne i sportske objekte i kilometre puteva. U rudniku Breza najveći broj radnika bili su domaći ljudi iz okolnih sela. Vremenom će se naseljavati u Brezu stanovništvo iz šireg područja, Hercegovine, Dalmacije, Krajine, Hrvatske, Slovenije. Priliv radnika iz drugih mjesta u rudnik trajao cijelo vrijeme sa višim ili manjim intenzitetom. Ova pojava dovela je do sljedećih posljedica. Izmjena demografske i nacionalne strukture stanovništva Breze, izgrađivanje porodica mješovitih brakova, miješanje kultura i vjera, izgradnja tolerancije i suživota naroda, različitih nacionalnosti. Prolazila su vremena, smjenjivale se vlasti i sistemi, udarali osvajači, a rudnik i Breza bili su tu u srednjoj Bosni u dolini Stavnije na vratima najljepšeg planinskog klanca na svijetu. Od 1992. godine do 1995. desit će se rat i agresija na Bosnu i Hercegovinu. To je sigurno najteži period u dosadašnjoj historiji brezanskog rudnika. Od ogromnog značaja rudnik je bio i za vojsku na ovom području. Rudnik i armije bili su uzajamno oslonjeni jedni na druge. Rat je uzeo 90 života, od toga 65 na prvoj liniji fronta. O hrabrosti i veličini rudara boraca svjedoči podatak da ih je šestorca odlikovano najvećim armijskim priznanjem, Zlatni Ljiljan. Značaj rudnika je ogroman, jer Breza bez rudnika danas ne bi bila ono što jest. On.
niti sportista. Sve što je imao od oružja, to su srce, ruke i lopata. Valjalo se dizati iz pepela. Radio je tada Avdija, ko što radi 10 armi.